Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sila i Halil plešu na Bereninoj rođendanskoj zabavi. Dijelim samo vijest da su Sila Turkoğlu i Halil Ibrahim Džihan zajedno prisustvovali rođendanu svoje bliske prijateljice Berena Demirkaji. Beren Demirkaja proslavila je rođendan sa svojim bliskim prijateljima u malom kafiću. A tvrdnje Sili Turkoğlu, Zeynep Naz, Demir i Hilal Yıldız'da je na zabavi bio i Halil Ibrahim Džihan. Stvorile su dnevni red. O ovim optužbama progovorila je poznata magazinci Birsen Bali. Čuveni magazin Birsen Bali je u današnjoj emisiji objavio da postoje slike na kojima Sila Turkoğlu i Halil Ibrahim Džihan zajedno plešu, rekavši da je ovaj video viđen. Birsen Bali je najavila da će ove snimke podijeliti u narednih nekoliko dana. O tvrdnjama Birsen Balija još nisu dobili izjavu od Sili Turkoğlu i Halil Ibrahim Džihana. Međutim, Halil Ibrahim Džihan se čini vrlo jasnim u videu, snimcima, koje je podijelila Beren Demirkaja. Tačnije, na njemu se pojavljuje muška silueta i isti džemper Halila Ibrahima Džihana. Neke sam slike već objavila sa vama. Veliki pozdrav!